Opet namestimo. Eto. Hoćeš ovo muziku? Slušaj ovo lepu muziku. Slušaj Srećo. Tiše lepu muziku. Slušaj. Sova. Slušaj ovo. Slušaj ljubav. Vidi lepo, slušaj. And go to sleep. Good night, sleep tight. Tonight, good night, I love. Dobro, a ovo? Ovo može, jel? To može. Dobro. Hop, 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 hop. Dobro. Ajmo. Idete na kupanje? Idemo, ona je završena. Ajde, čao. Sređeno i sve. Ajmo kupanjac. Ajmo, idemo, Dada bila dobra.